Košarkaški večiti derbi u 15. kolu Evrolige, koji je na programu u petak 12. decembra, proteći će u atmosferi koju smo gledali i prethodnih godina. Kako prenosi Mozart Sport, Crvena zvezda je dobila 1000 karata. Partizan je prethodne nedelje konačno slavio protiv Bayerna u prvom meču posle odlaska Željka Obradovića, a Crvena zvezda je posle dugo vremena doživjela domaći poraz u Evroligi od Barcelone, ali ekipe deli veliki broj pozicija na tabeli. Crvena zvezda je trenutno na skoru 9-5 pri samom vrhu, a na drugom kraju je Partizan sa 5-9, pa će ovaj duel imati epitet izuzetno važnog, posebno za crno-bele. Nebitnih derbija svakako i nema, za bilo koju stranu, ali domaćinu sada posebno gori pod nogama. Tradicija da se u Evroligi ustupi 1000 ulaznica bit će i sada nastavljena, što znači da ćemo gledati još napetiju utakmicu, posebno nakon posljednjih dešavanja u taboru kluba iz Humske i odlaska Željka Obradovića. Šta mislite, ko će pobediti u najvećem košarkaškom derbiju na svetu?